Pa evo, meni ostaje naravno da se zahvalim američkoj ambasadi i američkoj vojsci. Nadam se da ćemo dobiti zaista objekat koji ispunjava naše želje, s obzirom da mi imamo problema sa smeštajem određenih institucija koje se bave problematikom populacije koje je zaista potrebna pomoć. Tu mislimo i na osobe sa invaliditetom i na centre za osobe koje se bave sa mentalno nedovoljno licima i za gluve i nagluve i slepe i tako dalje. Mi smo predložili lokaciju za Tiroćance, je to poznatija lokacija u Kozaračkoj ulici na uglu Molijerove ulice. Tamo postoji jedna lepa parcela. Ovo nije prvi projekat koji radimo sa američkom ambasadom i sa američkom vojskom. Podsjetit ću vas da smo obnovili školu u Poljskoj Ržani i podsjetit ću vas da smo imali i neke investicije u obnovi objekata u kojoj to je namijenjena za stare zanate, koje je funkcionisala zanatsko udruženje Grlica za očuvanje starih zanata. Imali smo saradnju i sa projektom Mega na ekonomskim aktivnostima i ekonomskim projektima u opštini Pirot, kao što je finansiranje dela puta prema ulici Nikole Pašića i industrijskoj zoni. Dakle, jedna lepa saradnja koja se ovim putem nastavlja i ostaje nama da se njima zaista zahvalimo i da izrazimo nadu da ćemo i dalje sarađivati na ovakvim i sličnim projektima. Hvala gospodinu Longu i hvala njegovim saradnicima i američkom ambasadoru.